Poštovani slušaoci, eselamu alejkum. U narednim minutama možete poslušati specijalno izdanje nadahnutih misli na temu Vjerovanje u jedinog gospodara. Prenosi se da je Božji poslanik Muhammed alejhi selam rekao: Nema ništa bolje od ove dvije stvari, vjerovanja u Allaha Đelešanuhu i korištenja muslimanima. A nema ništa gore od ove dvije stvari, mnogoboštva i nanošenja štete muslimanima. Šerik el-Belhi, Allah mu se smilovao, rekao je: Pet činjenica su vam neophodne i zato radite po njima. Robujte Allahu onoliko koliko imate potrebe za njim, uzmite od ovog svijeta onoliko koliko ćete živjeti na njemu. Griješite Bogu onoliko koliko njegove kazne možete podnijeti. Činite dobra djela na ovom svijetu onoliko koliko ćete boraviti u mezaru i trudite se za džennet onoliko koliko mislite u njemu ostati. Neki mudrac je rekao: Ko misli da ima prečeg prijatelja od Allaha, taj slabo poznaje Allaha. A ko misli da ima većeg neprijatelja od samog sebe, taj slabo poznaje sebe. Šejh Mustafa Esibai je rekao: Pametan vidi Allaha Đelešanuhu u svakoj pojavi. Vidi ga u savršenom uređenju oko sebe, vidi ga u svim ljepotama i zadivljenostima oko sebe, vidi ga u savršenom stvaranju oko sebe, također vidi ga i u kaznama koje je propisao onima koji su nepravedni i griješni. Prenosi se da je Sulejman ed-Darani rekao u svojoj dovi: Moj Bože, ako mi budeš sudio zbog mojih grijeha, ja ću tražiti tvoj oprost. Ako mi budeš sudio zbog moje škrtosti, ja ću moliti za tvoju darežljivost. Ako me uvedeš u vatru, obavijestit ću njene stanovnike da te ja zaista volim.
šejh Mustafa Sibai jedne prilike je kazao: "Svi smo mi Allahovi robovi, međutim, među nama ima oni koji dijelima potvrđuju to robovanje, takvi su pokorni. I među nama ima oni koji dijelima poriču to robovanje, takvi su nepokorni, griješnici i nered čine." Bratić Ahnefa ibn Kajsa požalio se svome amidži zbog neke nedaće koja ga je zadesila, a ovaj se okrenuo i otišao. Nakon toga mu je bratić još nekoliko puta dolazio žaleći se, a on se nije na to obazirao. Kada je Ahnef vidio da neće prestati, rekao mu je: "O bratiću moj, kada te zadesi neka nedaća, požali se onome koje je kadar da je otkloni, a ne stvorenju poput sebe, jer sve ljude u odnosu prema sebi možeš svrstati u dvije kategorije: prijatelje koje ćeš time ražalostiti i neprijatelje koje ćeš svojom nesrećom obradovati." Jedan učenjak je rekao: "Koliko se bojiš Allaha, toliko će te drugi poštovati. Koliko voliš Allaha, toliko će te ljudi voljeti. Koliko si zauzet brigom o Allahovoj vjeri i njegovim propisima, toliko će ljudi biti zauzeti završavanjem tvojih poslova." Halifa Hišam ibn Abdul Melik je obavljao hadž u doba svog hilafeta, pa je ušao u Kaabu i u njoj zatekao Salima ibn Abdullaha, sina Abdullaha ibn Omera. Halifa Hišam mu reče: "Zatraži nešto od mene." Salim mu na to uzvrati: "Zaista se ja stidim Allaha da u njegovoj kući tražim nešto od nekog drugog." Kada je Salim izašao iz Kaabe, halifa Hišam izađe za njim i reče mu: "Eto, sada si izašao iz Allahove kuće, pa sada možeš da zatražiš šta želiš od mene." Salim reče: "Da li da tražim nešto od ovosvjetskih ili onosvjetskih potreba?" Hišam mu odgovori: "Od ovosvjetskih potreba." Salim mu na to uzvrati: "Ja nisam molio za dunjaluk onoga koji ga posjeduje, pa kako da molim od onoga koji ga ne posjeduje?"
šejh Šahrijar je govorio: Nastoj se dići usred noći, uzmi abdest i klanjaj 4 rekjata. Ako se tvoja duša protivi, onda klanjaj 2 rekjata. Ako ne možeš ni to, onda se barem probudi i reci: La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Šejh Harkani rekao je: Tvoj trud je svijeća, a Bog je sunce. Kad sunce grane, svijeća više ne treba. Hasan el Basri jedne prilike je kazao: Ko misli da ima prečeg prijatelja od Allaha, taj slabo poznaje Allaha, a ko misli da ima većeg neprijatelja od samog sebe, taj slabo poznaje sebe. Hasan el Basri je govorio: Ljudi, mi smo tako mi Allaha stvoreni za vječnost, a ne za prolaznost. Mi se samo selimo iz kuće u kuću. Poštovani slušaoci, zahvaljujem na vašoj pažnji. Bilo je ovo specijalno izdanje Nadahnutih misli na temu Vjerovanje u jedinog gospodara. Emisiju za vas je pripremio Muriz Mešić. Esselamu alejkum.